Dame i gospodo, dragi prijatelji, Republika Srpska je formalno je nastala 9. januara 1992. godine odlukom poslanika Narodne skupštine, odnosno Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, koji su usvojili deklaraciju o proglašenju Republike Srpskog naroda Bosni i Hercegovini i taj dan se u Republici Srpskoj obilježava kao Dan Republike. Skupština, Narodna skupština Republike Srpske je 28. februara 1992. godine u prošlom vijeku donijela i Ustav Republike Srpske kao najviši pravni akt naše državnosti. Time je srpski narod na ovim prostorima pokazao demokratsku i državotvornu zrelost i odlučio da štiti svoje istorijske, svoju istoriju i svoj suverenitet. I sve smo to uradili prije rata i prije i odlučno to branili i odbranili u ratu. Svoju Republiku Srpsku, njen narod, teritoriju, njene institucije.